Dobro večer, gledate emisiju Aktuelno. Fudbalski klub Sarajevo obilježava 70 godina postojanja. Ko nam može dati bolje informacije o Fudbalskom klubu Sarajevo i o svemu što se priprema za proslavu godišnjice nego gospodin Dino Selimović, generalni direktor Fudbalskog kluba Sarajevo. Dobrodošli u emisiju. Hvala lijepa i veliki pozdrav svim vašim gledaocima, posebno navijačima Fudbalskog kluba Sarajevo. A želji? Pa pozdrav i njima. A da. Je li sve spremno za praznik fudbala u subotu? Kada stižu igrači Galatasaraya? Pa u velikoj mjeri je sve spremno. Charter letom kompanije Turkish Airlines, ekipa Galatasaraya, odnosno čitava ta grupa, sljedeće na Sarajevo, na sarajevski aerodrom, ako Bog da, u petak u 17:25, dakle u pola šest. Tokom svog boravka bit će smješteni u hotelu Bristol. U subotu ujutro imamo jedno druženje, jednu recepciju u Turskoj ambasadi, obzirom da se zaista ljudi iz Turske ambasade potrudili da pomognu i podrže ovaj projekat i ovu prijateljsku utakmicu. Imat ćemo jedno druženje sa dvije uprave, sa nekim igračima, bivšim igračima, sponzorima. Tako da, što se stadiona Koševo tiče, također sve ide nekim svojim tokom i zaista se nadamo i vjerujemo da ćemo, nakon što, ako Bog da, proslavimo pobjedu reprezentacije protiv Irske u Zenci, onda se i radovati jednom prijateljskom spektaklu na olimpijskom stadionu Asif Ferhatović Asif. Da, evo, svakako se nadam da će biti slavljenička atmosfera koja će nas nositi od petka na večer. Koliko se navijača očekuje na Koševo? Ćemo li napuniti Koševo sa Galatasarajem? Vidite, obzirom da se radi o prijateljskoj utakmici, teško je prognozirati neku preciznu posjetu. Mi smo u prodaju pustili otprilike nekih 22.000 ulaznica. Svi naši članovi, aktivni članovi Fudbalskog kluba Sarajevo, evo po ko zna koji put će moći da iskoriste prednosti te članske karte, tako da će same ulaznice moći kupiti po nešto povoljnijim cijenama. Vrijede sezonske ulaznice, očekujemo i određeni broj navijača Galatasaraya da dođe, tako da ja se nadam barem nekih 15.000 posjetilaca da će uveličati ovaj događaj. Rekli ste da je ova utakmica stvar početak obilježavanja. Možemo li u nastavku očekivati još neke atraktivne protivnike i prijateljske utakmice na Koševu? Vidite, mi se moramo uklopiti u termine koji su prije svega određeni od strane FIFA i UEFA, u kojima se objektivno mogu te i takve utakmice odigravati i onda to dogovoriti sa drugim klubovima. Imamo u planu barem još dvije utakmice sličnog kvaliteta, sličnog ranga organizovati u 2016. godini, što će naravno ovisiti i o krajnjem ishodu BH Telekom Premier Lige ove sezone, pripremama, rasporedu tih drugih klubova, ali eto, nadamo se da ćemo u 2016. barem još dva velikana evropskog futbala ili dvije poznate ekipe dovesti. Evo, mogu možda malo i otkriti o kojim se ekipama radi. Imamo neke početne pregovore sa ekipom Dinamo Dresden iz Njemačke, obzirom da su navijači Dinamo Dresdena i navijač Fudbalskog kluba Sarajevo Horde Zla, dvije prijateljske, odnosno bratske navijačke skupine, tako da želimo da njima upriličimo jedan takav događaj. Ništa konkretno još uvijek nije dogovoreno, to je jedna od ideja. Imamo isto tako i plan da ugostimo Bursaspor iz Turske, obzirom da su glavni grad Bosne i Hercegovine, Sarajevo i Bursa, bratski gradovi još od 72. godine, tako da je to jedna relacija koja traje i puno prije neovisnosti Bosne i Hercegovine i treba to iskoristiti. I kao treći klub smo razmišljali da dovedemo Hamburg Sportverein, tako da ideje su tu, pregovarat ćemo, kad bude nešto konkretno to ćemo i objaviti, ali time zaista želimo da i Fudbalski klub Sarajevo i Bosnu i Hercegovinu stavimo na jednu mapu evropskog fudbala, što naša reprezentacija zasigurno radi kvalitetnim partijama u kvalifikaciji. Evo da spomenemo konkretno stanje u Fudbalskom klubu Sarajevo. Završena je polusezona. Koliko ste zadovoljni učinkom? Vidite, naš klub uvijek ima najviše ambicije, tako da kada završite četvrti ne možete biti prezadovoljni, ali uzimajući ovdje ali sve ono što nam se dešavalo unutar kluba, zašto smo na kraju krajeva svi mi zajedno sa igračima i sa trenerima i najodgovorniji, mislim da možemo biti zadovoljni obzirom da se nalazimo na samo minus 3 boda od prvoplasirane ekipe. Da li je dobro ili loše što će se još 3 utakmice igrati sada do kraja godine, dakle tog proljetnog dijela koje su prebačene u ovaj dio, ne znam, vidjet ćemo. Imamo gostovanje Drini u Zvorniku, zatim nam dolazi Travnik i onda kao posljednju utakmicu 18. kola igramo derbi u Širokom Brijegu protiv ekipe koja je trenutno prvoplasirana. Tako da ako bi tu uspjeli određeni broj bodova sakupiti, mislim da uz kvalitetne pripreme na zimu
eventualna pojačanja da bi mogli ponovo ispuniti tu neku svoju ambiciju, neki plan i cilj. Nino, vi od kako ste preuzeli poziciju direktora, Sarajevo se preporodilo, da tako kažemo. Kakvi su planovi za budućnost? Pa dobro, ne bi bilo pošteno da te zasluge idu samo meni. Mislim da je to timski rezultat jednog timskog rada. Ali očigledno je trebala jedna osoba koja će sve to poručiti. Svih struktura i unutar kluba i oko kluba. Istina jeste da smo u klub ušli i zatekli jedno stanje kako smo zatekli. I zahvaljujući navijačima fudbalskog kluba Sarajevo, hordama zla, udruženju Bordo prijatelji, zahvaljujući skupštini, bivšim igračima, neigračima. Dakle, to je bila jedna simbioza i spoj nekih i sukova i dobrih stvari i projekata koje su na kraju ipak izrodile nečim što je fudbalski klub Sarajevo danas, a ipak se danas radi o jednom stabilnom sportskom kolektivu koji ima jasnu viziju, jasan cilj, jasne strukture, razvojni plan, gradimo trening centar u Butmiru, projekat Akademije je zaživio. Jedan od najljepših momenata u ove 4 godine koliko sam generalni direktor fudbalskog kluba Sarajevo je bila utakmica prije par sedmica revanša kupa protiv Slavije, gdje je u zapisniku od 18 igrača bilo 12 juniora Sarajeva i još 2 igrača koja su ponikla u omladinskom pogonu. Dakle, od 18 imali smo, mislim da se radi o 14 igrača iz omladinskog pogona FK Sarajevo. To nam je neki dugoročni cilj. Međutim, s druge strane imate očekivanja i nas u klubu i našeg većinskog vlasnika, a i navijača da ostvarujete dobre rezultate. I sada je kumst, što se kaže, napraviti formulu između kvalitetnih, iskusnih, stranih i domaćih igrača i mladih talenata kojima treba objektivno dati prostor i razvijati ih kroz prvi tim fudbalskog kluba Sarajevo. Potrebno je raditi svakako na promociji igrača, promociji klubova, pa i Premijer lige Bosne i Hercegovine. Mislim da je reprezentacija, uspjesi reprezentacije uveliko doprinijela jednom dobrom imidžu Bosne i Hercegovine i bosansko-hercegovačkih fudbalera. Mislim da je plasman na svjetsko prvenstvo u Brazil sigurno bio šlag na tortu čitavog tog projekta i svih tih aktivnosti i sigurno naši vrhunski igrači doprinose jednoj kvalitetnoj promociji. Znači, ne može niko pobjeći od popularnosti i svjetske poznatosti, da tako kažem, Edina Džeke, Miralema Pjanića, Emira Spahića, Asmira Begovića i da nekoga ne zaboravim. Ono što objektivno nama treba jeste promocija igrača iz Premijer lige. Dakle, ja uopšte ne namećem neko mišljenje, nego je to nešto što je sasvim logično za mene da u reprezentaciji, pa barem na širem spisku, se nađu 2 ili 3 najbolja po mogućnosti mlada igrača, jer im to puno znači, znači i tim klubovima, a i tim igračima za dalji razvoj karijere. Smanjenje lige je dobar potez. Mislim da će se tu kvalitet skoncentrisati u manji broj klubova. Nažalost, neki će otpasti, odnosno bit će delegirani u drugi rang takmičenja i njima sigurno nije drago što ovoliki broj klubova ove sezone ispada. I moramo jednu stvar uvijek imati na umu. Nažalost, Bosna i Hercegovina još uvijek nije članica Evropske unije. Nažalost, naš pasoš još uvijek se tretira kao pasoš stranca bilo gdje u Evropskoj uniji. Onda kada klubovi razmišljaju... To je ogromna prepreka i ogromna. To je ogromna prepreka. I onda kada klubovi razmišljaju da angažuju nekog od igrača iz Bosne i Hercegovine, on mora vagati između nekog Južnoamerikanca, Brazilca, Argentinca i zaista onda naš igrač mora biti na vrhunskom nivou. Eto, zanadati se i da će država kao država ići ka tom putu. Ne želim da politiziram ovu priču sada, ali to je objektivni problem s kojim se mi susrećemo. Da ćemo ipak postati u skorije vrijeme članica Evropske unije, da će i fudbalska industrija imati dosta prostora kada je u pitanju razvoj, odnosno prelazak naših igrača i transferi u neke ozbiljnije klube. A evo, do toga treba stvarno vrijedno raditi. Mi smo i posjetili jedan od treninga fudbalskog kluba Sarajeva, razgovarali smo s kapitenom, pa evo pogledajmo šta je on poručio. Haris Duljević je novi kapiten fudbalskog kluba Sarajevo. Njemu će pripasti čast da predvodi Bordo tim u prijateljskoj utakmici u subotu protiv Galatasaraja. Za njega je to poseban trenutak s obzirom na to da ova utakmica obilježava 70. rođendan tima s Koševa. To nam je najbolji mogući rođendanski poklon što smo mogli dobiti i to je velika čast za nas, upravo klub, za cijelu Bosnu i ovim putem pozvao navijače da dođu u što većem broju da nas podrže, da pogleda taj istinski spektakl koji će se voditi ovdje u Sarajevu. Velika je stvar što na stadion Asim Ferhatović Hase stiže ekipa koja je redovni učesnik Lige prvaka. Pa dobro, to je jedan veliki, veliki klub i nisu slučajno svake godine u Ligi prvaka i bore se za to.
Vrijedi istaći da je za duel između Sarajeva i Galatasaraja u prodaju pušteno 22.000 ulaznica. Turski gigant je aktuelni prvak i osvajač Kupa Turske, učesnik UEFA Lige prvaka. Najveći uspjeh im je osvajanje nekadašnjeg Kupa UEFA kada su u finalu pobjedili londonski Arsenal. Utakmica se igra u subotu 14. novembra u 18:30 uz direktan prijenos na Hayat HD-u. Evo vidjeli smo i igrači su zaista zadovoljni što jedan velikan turski velikan dolazi na Koševo. Koliko to može u stvari biti poticaj za nastavak sezone, evo da se nastave boriti za prvo mjesto u BiH Premier Ligi? Vidite, mi smo termin ove utakmice prije svega i prije svih usaglasili sa stručnim štabom, odnosno sa aktualnim šefom stručnog štaba, gospodinom Miodragom Ješćem. Mi nismo željeli kompromitirati zbog jedne revijalne utakmice koja u suštini nije potrebna, nešto što je naša redovna aktivnost, a to je borba za osvajanje trofeja u domaćem prvenstvu. Šef je potvrdno odgovorio i rekao da mu se uklapa u sav plan i program rada, da se radi o jednoj takmičarskoj, malo jačoj, ali takmičarskoj utakmici, odnosno simulaciji takmičarske utakmice, kako bi bili spremni za preostale tri utakmice BH Telekom Premier Lige. Sigurno da je veliki motiv za sve naše igrače. Mislim da oni svi sanjaju i nadaju se i od malih nogu žele upravo ovakve utakmice. Uz dužno poštovanje prema svim drugim klubovima u Bosni i Hercegovini, pa i fudbalskom klubu Sarajevo, ipak su ambicije tih igrača da zaigraju pred punim stadionom, pred velikim brojem publike, da igraju protiv kvalitetnih igrača i na kraju krajeva da i mi sebe testiramo, da vidimo gdje smo i šta smo kada je u pitanju evropski fudbal. Ono što je veliki hendikep za Bosnu i Hercegovinu i za sve klubove u našoj državi je infrastruktura. Objektivno, ni olimpijski stadion Asim Ferhatović Hase nije na nekom visokom nivou i osim možda par manjih stadiona u državi koji su eto noviji pa i liče na nešto, sve to skupa puno utiče na spor, odnosno sporiji razvoj bosansko-hercegovačkog fudbala. Evo, planira li se neko investiranje u stadion Asim Ferhatović Hase? Hoće li u skorije vrijeme doći do neke obnove, rekonstrukcije? Vidite, fudbalski klub Sarajevo nema te kapacitete. Radi se o desetinama miliona maraka eura i mi kao klub nemamo takve ciljeve, nije nam to u prioritetu, obzirom da imamo već pokrenut projekat, kao što sam malo prije rekao, trening centra fudbalskog kluba Sarajevo u Butmiru i tu se nekako fokusiramo da sopstveni trenažni proces i razvoj mladih igrača dignemo na jedan kvalitetniji nivo. Ali sigurno da jesmo zainteresovani, da smo aktivni sudionik u lobiranju i promociji ideje investiranja u jedan moderan, ozbiljan, kvalitetan stadion u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Evo, punim svojim bićem, znanjem, energijom smo svi u klubu posvećeni tome da u nekom narednom periodu imamo jedan takav stadion. Da li će se raditi u rekonstrukciji olimpijskog stadiona Košava ili će se praviti neki drugi stadion, to treba da neko procijeni, izračuna i vidi šta je isplativije ili ne. Ja bih lično volio da ostanemo na lokaciji na kojoj jesmo, obzirom da su sve i pjesme, istorija i sve što veže, fudbalski klub Sarajevo veže ga upravo za lokalitet Koševa. A koliko u stvari ta infrastruktura bitna i za posjećenost na stadionima? Pa vidite, sigurno da jeste. Mi, osim dijela lože u kojem imamo oko 300 mjesta, koji je jedini natkriveni dio stadiona, mi nemamo dakle ni jedno jedino sjedište koje je natkriveno. I kada kiša padne, da banalizujem i potpunosti uprostim stvari, mogu apsolutno da shvatim veliki broj naših navijača koji neće da dođu na takvu utakmicu. Odnosno, zašto bih ja platio 10 maraka ili 5 maraka i stajao i kisnuo, koliko god da volim i poštujem taj klub. I u tom možda vidim i neke nedostatke, nedostatak volje ili energije ili možda primarno novca, nažalost, da barem jednu tribinu na olimpijskom stadionu Asim Ferhatović Hase natkrijemo, jer Sarajevo je poznato po tome da su padavine česte i kiša i snijeg. Mislim da bi mogli sigurno držati jedan standard od 5.000 gledalaca na svakoj utakmici, bez obzira o kvalitetu protivnika, kada bi ti uslovi bili bolji. Ruku na srce, vidite, iz opštine centar i javne ustanove Centar za sport i rekreaciju su radili koliko su mogli i dosta su radili na poboljšanju uslova. Sjetit ćemo se i da su stolice zamijenjene da bi na čitavoj zapadnoj tribini, na čitavom stadionu, što je velik zalogaj da bi uopšte stadion ispunjavao uslove, odnosno da bi te i takve stolice mogle biti uopšte puštene u prodaj. Radi se nešto i na interijeru, na slačionicama, ali sve to jako puno košta i bez uključenja drugih nivoa vlasti mimo opštine centar teško da možemo očekivati neke značajne pomake. Evo, ja opet kažem, nadam se, sanjam jedan i ozbiljan moderni stadion, jer ipak je fudbal u Evropi na jednom zaista
pijedestalu i na jednom vrhunskom nivou. Kod nas je još uvijek sinonim za fudbal neki kukuzluk, neka jadni uslovi, neki tereni koji nisu dobri i tako. Ali evo, treba biti optimista, boriti se i raditi aktivno da se te stvari promijene. Hoće li doći do nekih izmjena u ekipi? Jesu li planirana neka pojačanja? To vjerojatno zanima navijača. Pa dobro, ko imalo prati stanje i oko fudbalskog kluba Sarajevo, sigurno je upoznat sa određenim promjenama koje su se već desile. Mi se nadamo da će u zimskom prelaznom roku biti dovoljno prostora da u prvi tim integrišemo što je veći broj mladih igrača iz naše akademije, jer nam je to neki primarni cilj i strateško opredjeljenje. Za sve one pozicije gdje ne možemo naći adekvatan izvor iz naše akademije, tu ćemo možda tražiti neka pojačanja. Na tome će vjerovatno najviše insistirati šef stručnog štaba, gospodin Miodrag Ješić, tako da vjerujem da već u iduće dvije sedmice ćemo obznaniti dva, mislim, velika, ogromna pojačanja koji će steći pravo nastupa tek od proljetnog dijela sezone. I možda uz još jednog ili dva igrača, mislim da mi imamo kvalitetnu ekipu koja se može izboriti. Imena sad ne smijete spomenuti ili ne želite? Pa vidite, dok se ne potpišu ugovor, ne bi govorio o imenima. Mogu samo reći da se radi o dva provjerena brazilska igrača koji su nastupali u prvoj brazilskoj ligi u nekoliko klubova. Šef stručnog štaba i dobro poznaje i predugovori su već potpisani. Zanimljivo su igrači iz Južne Amerike. Na primjer, evo Ukrajina ima veliki broj Južnoamerikanaca u svojim klubovima. Koje su prepreke da dođu u Bosnu i Hercegovini? Nema prepreka, vidite, čak i situacija sa vizama je dosta liberalna, ne trebaju im vize ni turističke ni da dođu. Prepreka je novac, razumijete. Vrlo je bitno da klubovi prije svega sagledaju sebe u ogledalo, svoje stanje i odrede budžet koji mogu ispuniti u toj godini. Znate, previše se klubovi kockaju i rizikuju sa nekim sportskim uspjehom koji može, a i ne mora doći. Onda planiraju svoj neki budžet na osnovu nekih novaca koje na samom početku nisu ostvarili. Ima određenih pomaka, meni je jako drago da u dosta klubova u Premier Ligi Bosne i Hercegovine postoje ljudi koji već imaju neki određeni kontinuitet rada u klubovima, tako da se neke stvari koje dogovarate mogu isprovesti u djelo. Šta se prije dešavalo, vi se nešto dogovarate s nekim, pa i u klubu, i u fudbalskom klubu Sarajevo. A taj neko za tri mjeseca, pola godine, godinu dana više nije na toj funkciji, onda ponovo iz početka svaku priču ponavljate. Zajedničke probleme trebamo rješavati zajednički. I to je možda ključ uspjeha. Država da nam pomogne koliko može i koliko je u stanju, ili barem da nam ne odmaže ako već ne pomaže. Mi moramo reći da imamo određenu podršku kada je u pitanju kantonalna vlada i kanton Sarajevo. I to je jedan kontinuitet koji ne prestaje u većoj ili u manjoj mjeri, ali imamo određeno razumijevanje, određenu podršku, ali ne može se svesti podrška čitavom bosansko-hercegovačkom sportu na finansiranju od strane kantona Sarajevo. Državne reprezentacije su reprezentacije svih građana ove zemlje i one kao takve treba imati sistemski riješen svoj status sa najvišeg nivoa vlasti. Ali opet ispada da nešto politiziram, ali to je nešto što boli i mene i sve ostale sportske kolektive širom naše države, pa evo i glavnog grada BiH. Napravit ćemo kratku pauzu. U nastavku emisije će nam se pridružiti kolega Kerim Priganjc, a svakako ćemo govoriti više o sutrašnjoj utakmici baraža Bosne i Hercegovine protiv Irske. Ostanite uz Aktuelno. Dobrodošli nazad u emisiju Aktuelno. Govorimo o obilježavanju 70 godina postojanja fudbalskog kluba Sarajevo. U studiju je Dino Selimović, generalni direktor fudbalskog kluba Sarajevo, ali s nama je kolega Kerim Priganjca, koji će nam svakako više reći i o pripremama za sutrašnju utakmicu reprezentacije Bosne i Hercegovine. Evo, Kerime, sutra se igra prva utakmica baraža, ti sigurno imaš više informacija. Kakva su očekivanja selektora, kakva igrača, kakva nacije cijeli? Naravno, evo, prije svega pozdravim tebe, Emre, i našeg gosta, generalnog direktora Dinu Selimovića. Bogat vikend, zaista bogata sedmica kada su pitanje sportske događaje u našoj zemlji. Evo, osim ovoga o čemu ste pričali, Sarajevo, Galatasaraj, svakako da je sutra centralni događaj, utakmica naše reprezentacije protiv Irske. Pa atmosfera je poprilično dobra. Evo, mi smo bili već ovih nekoliko dana kako je u ponedjeljak počelo okupljanje naše reprezentacije u kampu u Zenici. Mislim da možemo slobodno reći da nikada nije bila bolja što se tiče i zajedništva u timu i priprema za tu utakmicu, ali onoga što je najvažniji segment, povreda. Dakle, zaobišle su nas povrede, što nije bio slučaj
u toku ovih kvalifikacija gdje smo ostajali bez glavnih igrača. Sada je to slučaj sa selekcijom Irske koja ima puno problema pri dolasku u Sarajevo. Nekoliko ključnih igrača im neće igrati, ali to je već njihov problem, o tome se ne trebamo zamarati, imaju oni još dosta kvalitetnih igrača. Ovako, što se tiče same utakmice, mogu reći da će u ta dva susreta, po mom nekom skromnom mišljenju, biti izuzetno teška borba. Irska selekcija je reprezentacija koja igra fudbal svih 90 minuta, nema stajanja, kratki pasovi, centar šut, kazneni prostor. Ne znam da li je to baš igra koja nama odgovara, ali u svakom slučaju najbitnije je da smo mi spremni, da nema povreda, da možemo na taktičko-tehničkom planu odigrati dobru utakmicu i nadamo se ostvariti pobjedu. Mislim da neće biti, po mom mišljenju, nekih puno pogodaka i da će to biti više onako rovovska borba. Jer evo, baš sam prije par trenutaka pročitao jednu izjavu njihovog legendarnog napadača, dakle Robija Keena, igrača koji ima najviše nastupa i pogodaka u selekciji Irske, koji je rekao da dolazi u Bosnu, da će vidjeti kako se igra muški fudbal, kako se igra fudbal momaka koji su odrasli na ulici. To dovoljno govori s kakvu atmosferu Irci stižu u Zenicu. Dakle, bukvalno se očekuje onda teška borba i ko bude bolji u tom segmentu igre, sigurno da će ostvariti bolji rezultat. Dino, kakva su vaša predviđanja? Imamo li snage, iskustva i sreće da više prođemo taj baraž? Pa dobro, mi smo imali tu sreću da se sa selektorom Safetom Sušićem, legendom fudbalskog kluba Sarajevo, ipak već plasiramo na jedno veliko takmičenje i to je jedno iskustvo koje nam sigurno može puno pomoći u ovim utakmicama. Jesmo nekoliko puta ispadali iz baraža, ali objektivno smo ispadali i od dosta jakih, odnosno prejakih reprezentacija. Dva puta Portugal, Francuska... Francuska je bila u posljednjem kolu, a dva puta od Portugala. Portugal, znači jednostavno nismo imali ni sreće u tom izvlačenju baraža. Objektivno, mislim da imamo šansi. Ja sam optimista uvijek u svakoj utakmici, mi da izvučemo Brazil, ja mislim da mi možemo pobijediti Brazil. Mi ispred fudbalskog kluba Sarajevo zaista dajemo punu podršku svim našim reprezentativcima, stručnom štabu naše reprezentativne selekcije na čelu sa gospodinom Baždarevićem. Ja vjerujem da ćemo proći, da ćemo se svi radovati. To je bila velika stvar, rekao sam već i ranije, i za BH fudbal i za naše igrače i za generalno čitavu državu, tako da zaista mislim da svi trebamo dati svoj maksimum podrške dokle god imalo šanse da se plasiramo, da budemo uz našu reprezentaciju. Ono što bih ja nekako priželjkivao, iako nisam fudbalski ekspert, da tako kažem, ja bih volio da se ova utakmica završi bez primljenog pogotka, jer mislim da mi možemo u svakoj utakmici svakome dati gol, iako bi se završilo možda s nekom minimalnom pobjedom 1-0, ili 0-0, mislim da su to rezultati koji nam daju dosta nade da se iduće godine igramo na završnici Evropskog prvenstva po prvi put u historiji. Ali to... I da možemo otići na utakmicu. Brazil nam je tako daleko bio, mislim, Francuska nam je dosta bliža. I zbog navijača, zbog svega. Ja bih samo dovezao da je jako bitna stvar. Protekli mjesec svi naši reprezentativci igraju u top formi, barem oni ključni igrači. Vidjeli smo svi, Džeko, Pjanić, Lulić, Begović ima malo problema s klubom, ali nadamo se da će reprezentacija biti spreman da ipak zaključa naše vrata, što se kaže, zaključa naš gol i da ne bude. Jako bitno to što je Dino rekao, pa i da se 0-0 završi utakmica, opet gol gostima u Dublinu, bi nama donio plasman na evropsko prvenstvo, ali nećemo o tome razmišljati. Imamo bolje igrače, igraju u boljim klubovima. Hajde da se vodimo tim segmentom i da na taj način pokušamo pobijediti Irce. Biće teško, znamo, ali evo, još jednom podrška od svih nas, pa nadamo se da će biti dobro. Evo, Kerme, još za kraj jednom da nam najaviš ovaj spektakl na Koševu u subotu. Šta Hayat TV priprema za subotu? Vidite, vi ste dosta toga rekli što se tiče i naš gost organizacionog plana i svega toga. Što se tiče televizije Hayat, možemo reći da će prijenos biti urađen na vrhunskom nivou. Počinjemo sa uživo emisijom od 18 sati. Evo, tokom sedmice stalno smo bili u koordinaciji sa fudbalskim klubom Sarajevo, najavljivali u utakmicu. Dakle, od 18 sati ugostit ćemo neke od legendi kluba, fudbalskog kluba Sarajevo sa Koševa, koji su ovih 70 godina puno toga dali klubu sa Koševa i klub njima, naravno. Nakon toga ćemo ići sa live prenosom koji ćemo raditi ja i moj kolega Vedat Šurković. Poslije toga imamo u planu da ugostimo, nakon završetka utakmice, i predsjednika Edisa Kusturicu koji će nam reći sve šta
podrazumijeva u budućnosti i planira fudbalski klub Sarajevo. I tako bit će dosta interesantnih tema i za pričati i nadamo se dosta zanimljiva utakmica. Kada je u pitanju ovaj tehnički dio, vjerujem da će kolegi uraditi sve što treba kao i do sada i da će prijenos biti na vrhunskom nivou. Kerme, hvala svakako što si ti izdvojio vremena, stvarno i ti puno posla imaš, pripremaš se za reprezentaciju i za subotu. Pa eto, jeste, nekako smo se podijelili, puno je toga što sam rekao događaja, pripremamo se, jedna ekipa će ići u Zenicu, druga će sutra na Koševu uraditi. U svakom slučaju nadamo se da neće biti nikakvih problema, da će biti dobro, da će i Galata i Irska otići kući poraziti. Dobro, i mi se nadamo. Dino, hvala puno na izdvojenom vremenu i svakako će se nastaviti do sada uspješna saradnja Haja TV-a i Sarajeva. Hvala vam evo za sami kraj. Ja bih se zahvalio zaista čelnim ljudima televizije Hajat i kompanije čitave grupacije Hajat, što su prepoznali svoj interes i želju da podrže ovaj projekat, što će se utakmica uživo emitovati putem kanala Hajat televizije. I još jednom bih pozvao zaista sve naše navijače i simpatizere, pa i oni koji to nisu, da ipak dođu i pokažu svjetskoj javnosti da ovdje nas fudbal zanima i da možemo napuniti stadione i da pokažemo turskim gigantima da nas ima dovoljno. To je zajednička ljubav koja nas svi uveže svakako. Hvala. Gledali ste još jedno izdanje emisije Aktuelno. Budite s nama od ponedjeljka do četvrtka u 17:30. Doviđenja.